Stare devizne štediše koji su svoj novac čuvale u srpskim bankama van Srbije na teritoriji bivših republika SFRJ dobit će dodatni rok za pribavljanje dokumentacije kojom dokazuju pravo na naplatu novca do kraja godine. Pred poslanicima Skupštine nalaze se izmene zakona koji reguliše isplatu javnog duga po osnovu neisplaćene devizne štednje položene kod banaka sa sedištem u našoj zemlji i filijalama van nje. Predlogom zakona produžava se rok za odlučivanje uprave za javni dug po prijavama potraživanja, smanjuje se broj polugodišnjih rata sa 10 na 8 i pomera početak isplate za 6 meseci, obrazložio je ministar finansija Siniša Mali. Podneto je 9300 zahteva. Novim zakonom o trgovini biće regulisana oblast elektronske trgovine koja u Srbiji ubrzano raste, izjavio je ministar za rad, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. On je pred poslanicima rekao da je prošle godine 1,8 miliona ljudi trgovalo preko interneta, što je rast od 50% u odnosu na 2015. godinu. Dodao je da je elektronska trgovina u 2018. godini ostvarila promet od 317 miliona dolara i da je zato neophodno tu oblast zakonima bolje urediti. Uvode se online prodavnice, reguliše trgovina preko posrednika, tako da roba ide od proizvođača direktno do korisnika, a ukoliko postoji sumnja u nepravilnosti, postojaće mogućnost da tajni kupac proveri poslovanje. Kako je istakao ministar, novi zakon ima za cilj suzbijanje sive ekonomije, a bit će jasno definisana pravila za sniženja kako kupci ne bi kao do sada često bili dovedeni u zabludu. Francuska će podržati digitalizaciju u oblasti javnog beležništva u Srbiji, što je pre svega u službi građana, korisnika usluga notara, izjavio je predsjednik Velikog saveta javnog beležništva Francuske Jean-François Humbert. To, kako je rekao, omogućava memorandum o saradnji između Saveta i javnobeležničke komore Srbije, koji je potpisan tokom posete francuskog predsjednika Emanuela Macrona Beogradu. On je istakao da se u Francuskoj već dugo koriste alati koji ubrzavaju rad notara i da je dostignuta stopa od 85% digitalizacije celog sistema. Notarijat u Francuskoj postoji od 1270. godine, a u toj zemlji danas ima 13.695 notara. Javno beležništvo u Srbiji obeležiće u septembru 5 godina postojanja, a u našoj zemlji trenutno radi 198 notara, piše Politika. Od septembra bi trebalo da se uvede red u rad linija tehničkih pregleda automobila u Srbiji, tako što bi država odredila najvišu i najnižu cenu, pišu Večernje novosti. Ta mera bi dovela do smanjenja cene usluge tehničkog pregleda vozila, koji je od stupanja na snagu novog pravilnika početkom jula 2018. godine dostigla 6.000 dinara za vozila B kategorije. Država je obavezna prema važećem zakonu o bezbednosti saobraćaja da odredi najnižu, ali i najvišu cenu tehničkog pregleda, rekao je za novosti predsjednik Udruženja tehničkih pregleda Srbije Trifun Stojanović. Po pisanju lista, iako postoje donošenja novog pravilnika o vođenju usluga tehničkih pregleda, nema nejasnoće o tome koje vozilo može, a koje ne može da prođe tehnički pregled. Vozači su nezadovoljni cenom te usluge. Tim pravilnikom je sprečena registracija vozila bez papira, odnosno bez dovoženja vozila na liniju tehničkog pregleda. Ministarstvo odbrane demantovalo je pisanje pojedinih medija da će Srbija najverovatnije od sledeće godine ponovo uvesti obavezu služenja vojnog roka. Uvođenje vojnog roka nije predviđeno u 2020. godini, kažu u Ministarstvu odbrane. Na putničkim terminalima naših graničnih prelaza nema zadržavanja, dok su zadržavanja teretnim terminalima na izlazu iz zemlje višesatna, i to najviše na Batrovcima 6 sati. Prema posljednjim informacijama Uprave granične policije, zadržavanje na Horgošu je 5 sati, na Kelebiji i Šidu 3, na prelazu Bačka Palanka sat, Gostun pola sata. Često dolazi do formiranja dužih kolona vozila na ulazu i na izlazu iz Mađarske i Hrvatske, tada zadržavanje mogu biti višesatna i duže u odnosu na zadržavanje koje je vozače očekuje na našim graničnim prelazima. Vreme zadržavanja na graničnim prelazima je relativno i često promenljivo. Dobra prohodnost puteva, lepo vreme, suvi kolovozi i umeren intenzitet saobraćaja koji je uobičajen za sredinu radne nedelje doprinose nesmetanom odvijanju saobraćaja. Do kraja dana u Zaječaru sunčano vreme, najviša dnevna temperatura 29 stepeni.